Sveobuhvatna istraga koju je tužilaštvo distrikta otvorilo ubrzo nakon smrti trogodišnje Nejle Bajrić iz brčanskog prigradskog naselja Omerbegovača u decembru prošle godine rezultirala je podizanjem, a potom i potvrđivanjem optužnice. U tužilaštvu kažu da rezultati istrage pokazuju osnovanu sumnju da je zdravstveno stanje djevojčice Nejle Bajrić pogoršano zbog propusta u brčanskoj bolnici, a za što je odgovorna pedijatar Ferhata Šećerbegović. Optuženoj doktorici Ferhati Šećerbegović stavlja se na teret da, iako je bila svjesna teškog, a kasnije i pogoršanog zdravstvenog stanja, nije osigurala hitan i adekvatan medicinski transport pacijentkinje u najbližu medicinsku ustanovu koja je odgovarajuće osposobljena za pružanje hitne i neodložne pedijatrijske terapije i njege. Prema navodima optužnice, propusti optužene počinjeni su postupanjem suprotno pravilima dobre ljekarske prakse i opštim principima struke, te predstavljaju očigledno neprikladan način liječenja kojim je prouzrokovano znatno pogoršanje postojeće bolesti kod male pacijentkinje. Među propuste koje su optužnicom optuženoj stavljaju na teret, podvodi se i činjenica da tokom transporta nije osigurana, dakle, odgovarajuća stručna pratnja od strane odgovarajućeg ljekara, anestezijologa koji bi u slučaju potrebe mogao da izvrši reanimaciju i time pomogne značajno pacijentkinji u ovoj fazi transporta do najbliže medicinske ustanove. Iako je slučaj završio smrtnim ishodom, tužilaštvo se nije bavilo uzročno-posljedičnom vezom postupanja optužene doktorke i smrti djevojčice, polazeći od toga da je nemoguće dokazati da li bi je smrt izostala, da je djevojčica blagovremeno poslana u Tuzlu i da nije bilo propusta koji se doktorki stavljaju na teret. Propusti su kvalificirani kao teška krivična djela protiv zdravlja ljudi u vezi sa krivičnim djelom nesavjesno liječenje, a za koje je, dakle, u konačnici optužen dežurni, odnosno ordinirajući ljekar, pedijatar u ovom slučaju. Za krivično djelo koje se optuženo i stavlja na teret propisana je kazna zatvora u trajanju od 1 do 8 godina.